Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik na programu Radio Televizije Novi Pazar. Moje ime je Selma Ljajić. Na početku, vesti dana. Govoreći o predloženim kandidatima za izbor sudija i zamenika javnih tužilaca u Novom Pazaru, narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac najavio podršku te ukazao na neophodnost povećanja procenta Bošnjaka u pravosuđu. Forum žena Sandžačke demokratske partije Novi Pazar jedan od najaktivnijih i najbrojnijih, kazala potpredsednica SDPS-a Suzana Paunović, istakavši da od lidera stranke Rasima Ljajića imaju punu podršku. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović boravio u Novom Pazaru gde je sa gradonačelnikom Višavcem razgovarao o saradnji te o važnosti lokalnog akcionog plana zapošljavanja koji će biti upućen Skupštini grada na razmatranje već na narednoj sednici. Grad Novi Pazar zahvalnicama i novčano nagradio herojski podvig putara preduzeća Novi Pazar Put. Kancelarija za ljudska i manjinska prava uručila im priznanje za heroje meseca. Trener futbalera Novog Pazara, Kenan Kolašinac, zadovoljan pripremama u Cinju. Sutra sunčano, ali ne zadugo, već u noći između četvrtka i petka, kiša koja će preći u susnežicu i sneg. Bošnjački institut za nauku, kulturu i umjetnost vas poziva na tribinu pod nazivom Gradnja bosanske nacionalne države i njen značaj za Bošnjake Sandžaka. Najavljeni učesnici su Adil Kulenović i dr. Senadin Lavić. Tribina će se održati u petak, 14. februara, sa početkom od 19 časova u velikoj sali Sandžačke demokratske partije. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Dubai apartmani u srcu Novog Pazara. Potpuno nova i moderna građevina posjeduje 10 luksuzno opremljenih apartmana na 3 sprata. Objekat posjeduje i lift. Pozicionirani smo tako da ćete za svega par minuta stići do centra grada, najvažnijih kulturno-istorijskih spomenika i restorana sa tradicionalnim specijalitetima ovog kraja. U blizini smo i Državnog univerziteta. Za sve naše goste, internet i parking besplatni. Dubai apartmani u Novom Pazaru. Skupština Srbije počela je danas novu sednicu na čijem je dnevnom redu izbor sudija i zamenika javnih tužioca. Među predloženim kandidatima su Adnan Baćićanin, kandidat za zamenika javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru, kao i Jazra Fetahović, kandidatkinja za zamenika javnog tužioca u Osnovnom sudu u Novom Pazaru. Govoreći o predloženim kandidatima, narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac najavio je podršku pomenutim kandidatima. Nacionalna zastupljenost nacionalnih manjina u pravosudnim organima, nešto na čemu insistira Ustav Republike Srbije, član 77, potom član 46, stav 2 Zakona o sudijama, član 82, stav 5 Zakona o javnom tužilaštvu, član 15 Okvirne konvencije o zaštiti nacionalnih manjina Saveta Evrope itd. Znači i Ustav i zakoni ove države potvrđuju i traže da nacionalne manjine u krajevima u kojima žive, u onom procentu u kojim ih ima, da se to treba preslikati u pravosudnim institucijama ove države. I ja sam o tome mnogo puta govorio i mnogo puta ću ponoviti, jer čvrsto verujem da je učešće svih pravedno i podela odgovornosti jedan od najboljih temelja i stubova za osnaživanje ove države uopšte.
Bačevac je podsjetio da su oba kandidata, Adnan Bačićanin, kandidat za zamjenika javnog tužioca u Višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru, i Azra Fetahović, kandidatkinja za zamjenika javnog tužioca u Osnovnom sudu u Novom Pazaru, dugo godina radili kao stručni saradnici u sudu, te da su pretpostavljeni izrazito pohvalno govorili o njihovom radu i znanju. Sa velikim zadovoljstvom ću podržati i moja poslanička grupa, a verujem i moji koalicioni partneri, ove osobe koje su od izuzetnog integriteta, od dostojnosti i znanja, i još su bošnjačke nacionalnosti, obzirom da je Bošnjaka pogotovo malo u tužilaštvima, čime ova koalicija dokazuje da zaista želi da manjine na pravi način uposli i da im da mogućnost da učestvuju i da budu ravnopravni članovi i visoki institucija kao što su tužilaštva u ovom slučaju. Bačevac je naglasio da u ovom trenutku mimo područja Sandžaka u sudovima republičkog ranga, kakvi su Visoki kasacioni sud, Upravni sud, Privredni apelacioni sud, kao i apelacionim sudovima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kragujevcu, nema ni jednog pripadnika bošnjačke nacionalnosti, te dodao da je donedavno u Ustavnom sudu jedan sudija bio Bošnjak. U međuvremenu je, kako objašnjava, došlo do isteka njegovog mandata, pa tako danas nema ni jednog Bošnjaka u tim institucijama. Bačevac je izričit da takvo stanje treba što pre mijenjati. Stoga želim da ovu reformu pravosuđa iskoristimo na pravi način i da omogućimo i manjinama zaista da uplivišu i uđu u državni sistem onoliko koliko im pripada po Ustavu i zakonima ove države. Najtvršća veza koja povezuje SDP i SNS je svakako bespoštedna borba protiv korupcije i lopovluka, koja je našu državu dovela do granica opstanka. Pošten odnos prema svojim građanima, koji i posebna briga prema najsiromašnijem dijelu našeg društva, izgradnja pravne države i vladavine prava, naš je zajednički cilj i imperativ. Članice Sandžačke demokratske partije razgovarale su u Novom Pazaru sa potpredsjednicom SDP-a Srbije Suzanom Paunović o značaju učešća žena u politici i donošenju bitnih odluka. Paunović je ocenila da prava za koja se zalažu mnogi političari i stranke i danas, žene u SDP-u uživaju godinama unazad. Prema ocjeni potpredsjednice SDPS-a Suzane Paunović, Forum žena Sandžačke demokratske partije u Novi Pazar jedan je od najaktivnijih i najbrojnijih. Ona je istakla da je od važnosti aktivizam žena u politici, a da u toj stranci žene sve ideje i planove realizuju, te da glas žene u toj stranci se jasno čuje. Imali smo danas priliku i da se podsjetimo da za našu stranku nije bilo neophodno da se donese zakon da bi se žene uključile. Ova stranka baštini kulturu i tradiciju rodne ravnopravnosti, baštini kulturu i tradiciju uključivanja žena u politički život, ne zato da bismo ispunili formu, nego zato što mislimo da jedno društvo, pa i ovaj grad i ovu oblast mogu da menjaju samo zajedno muškarci i žene, zato što se zajedno treba da dogovorimo oko toga šta su prioriteti, šta su nam ciljevi i kako do njih dođemo. Ono što je također važno je da su naše kolege u našoj stranci prepoznali koliko je ovo velika snaga, i ono što je za nas posebno važno je da naš lider stranke, gospodin Rasim Ljajić, ima puno razumevanje i daje punu podršku i upućuje pohvale Forumu žena ove stranke za sve ostvarene rezultate. Prema ocjeni članice Foruma žena SDP-a Fatime Durović, žene u toj stranci jednako odgovorno obavljaju zahtjevne poslove i nižu uspjehe na svim nivoima vlasti, a da su u svakom slučaju podržane od strane rukovodstva partije. Sva ova naša druženja i razgovori protiču u jednoj divnoj atmosferi, zapravo su podsjećanje na to da smo privilegovani u društvu najboljih, vođeni jednim vrednosnim sistemom i pravim liderom. Ono što je važno za Forum žena da istaknemo i za aktivnosti Foruma žena jeste da je naša motivacija to što su žene u SDP-u jednake i što jednako odgovorno obavljaju svoje funkcije na svim nivoima vlasti. Iz Foruma žena SDP-a najavili su realizaciju brojnih aktivnosti i važnih projekata, s obzirom da se tom organu stranke svakodnevno priključuje veliki broj novih članica.
Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović sastao se u Novom Pazaru sa gradonačelnikom Nihatom Biševcem i direktorom filijale Nacionalne službe zapošljavanja Fahrudinom Đekićem. Razgovarali su o saradnji grada i nacionalne službe, ali i o važnosti lokalnog akcionog plana zapošljavanja, koji će biti upućen Skupštini grada na razmatranje već na narednoj sednici. Da je Novi Pazar grad sa izuzetnom preduzetničkom inicijativom, kao i da lokalna filijala Nacionalne službe za zapošljavanje vredno radi, kako bi što više ljudi pronašlo posao, potvrdio je i direktor Republičke nacionalne službe Zoran Martinović tokom boravka u Novom Pazaru. On je najprije razgovarao sa gradonačelnikom i direktorom filijale Nacionalne službe, a onda je obišao proizvodni pogon fabrike Maxers. Mi ćemo za desetak dana ili najkasnije do kraja mjeseca raspisati sve javne pozive za sve vrste programa i mera aktivne politike zapošljavanja za 2020. godinu, koja će obuhvatiti dakle i stručnu praksu i programe pripravnika za mlade ljude koji mogu također da nađu šansu u ovakvim kompanijama, obuke za one koji nemaju znanja i vještine i za vrlo kratko vrijeme mogu da steknu neka znanja koja se ovdje zahtevaju, ili direktno zapošljavanje kroz neke druge programe, zapošljavanje dakle i onih koji nemaju kvalifikacije, ali onih koji mogu da odmah stupe na rad bez bilo kakve obuke. Za te namjene ćemo svakako poslodavcima davati subvencije. Ono što jeste bitno, ovo je grad preduzetništva, ovdje postoji velika preduzetnička inicijativa i veliki broj nezaposlenih se svake godine opredeli da sami započnu sopstveni biznis. Imaćemo dakle direktne programe i za nezaposlena lica za program samozapošljavanja. Također važno je da napomenu da ćemo ove godine povećati, odnosno već smo planirali da povećamo pojedinačne iznose po pojedinim programima i za mlade koji ulaze u program stručne prakse i u programe pripravnika i za one koji se, da kažem, ohrabre da započnu sopstveni biznis, ali ćemo povećati i posticaj poslodavcima koji direktno zapošljavaju prema stepenu, da kažem, razvijenosti lokalnih samouprava. Svi iznosi će biti atraktivniji i primamljiviji nego što je to bilo u prethodnim godinama. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac istakao je da državne institucije u saradnji sa gradom pružaju podršku domaćoj privredi. Pre svega u razgovoru s njima kako da povećaju kapacitete, koja su to sredstva, subvencije koje država daje preko svojih institucija, jer znamo zbog postojeće infrastrukture i da u Novom Pazaru nije bilo vlaska strane investitora, tako da kažem da su oni glavni nosioci privrednog razvoja i bit će u daljoj budućnosti i nama je cilj da im pomognemo, kako bi bili što konkurentniji, kako bi razvijali proizvodnju i omogućili zapošljavanje novih radnika, a grad Novi Pazar je lokalnim akcijnim planom zapošljavanja ove godine izdvojio najviše sredstava, 22 miliona dinara, gde će pomoći kako firme, tako i nezaposlena lica, da što pre dođu do posla, a i firme da obezbedimo što konkurentnost i olakšavamo njihove poslovanje. Obilazeći preduzeće Maxers, direktor novopazarske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje Fahrudin Đekić istakao je da je ovo preduzeće jedno od najboljih poslodavaca sa kojima Nacionalna služba sarađuje, a također je najavio raspisivanje novih javnih poziva za nezaposlene. Mi sa njima imamo izuzetno kvalitetnu i dugogodišnju saradnju. Njima je stalno potrebna nova radna snaga, oni su samo u tekućoj godini, u 2020. tačnije u mjesecu februaru, 12 radnika sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje zaposlili. I sa njima i sa svim ostalim poslodavcima, znači i od onih većih kompanija do onih manjih porodičnih, mi smo u stalnom zajedničkom poslu pronalaženja adekvatne radne snage koja njima treba s jedne strane, odnosno s druge strane da onima koji traže posao pronađemo zaposlenje. Jedan od suvlasnika preduzeća Maxers, Hajrudin Ćorić, rekao je da ovo preduzeće ima odličnu saradnju sa lokalnom nacionalnom službom za zapošljavanje, ali također dodao i da je stalno otvoren konkurs, ali da radnika nema. Imamo zahtjeva za višom količinom, ali nažalost tekstilu su taj minimalni lični dohodak koji je spreman za to da radi, da socijalizuje dete, da dođe, da ima idealne uslove prevoz, doručak, radno vreme, da neredovnu platu ima i da dok ne dađe neki drugi bolji posao, da se usilizuje, da nije na kompjuteru, da ne šeta, da dođe i da dođe da radi.
Na kraju svoje posete Novom Pazaru, direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović istakao je da grad Novi Pazar prepoznaje važnost projekta zapošljavanja i iz budžeta izdvaja velika sredstva za finansiranje lokalnog akcionog plana. Iz Nacionalne službe za zapošljavanje obaveštavaju da će se u četvrtak 13. februara izvršiti isplata posebne novčane naknade za januar 2020. godine korisnicima kojima nedostaje do 5 godina do ispunjavanja prvog uslova za ostvarivanje prava na penziju. Grad Novi Pazar nagradio je novčano i zahvalnicama putare preduzeća Novi Pazar Put, koji su u olujnoj noći iz zavejanih automobila na magistralnom putu Novi Pazar Sjenica u mestu Brnjica evakuisali ljude. Zbog takvog podviga putara preduzeće Novi Pazar Put dobilo je i priznanje za heroje meseca od Kancelarije za ljudska i manjinska prava vlade Srbije. U čast heroja koji su prošle nedjelje žrtvovali svoje živote kako bi iz smetova visokih i do 5 metara spasavali djecu, trudnice, bolesne i stare, organizovan je prijem u gradskoj upravi, a domaćin je bio prvi čovjek Novog Pazara, Nihat Biševac, koji je herojima uručio simbolične novčane nagrade i zahvalnice grada Novog Pazara. Bilo mi je zadovoljstvo i čas da se u ime grada, lokalne samouprave i svoje ime lično zahvalim ovim herojima, junacima. Čuli smo danas njih priče da je to bilo strašno, da ljudi na Pešteri ne pamte tako nevreme i da su svojim angažovanjem, svojom organizacijom i sve spasili mnoge živote. Ja se ovom prilikom s vama njima zahvaljujem kako kolektivu AD Puteva, direktoru, svim ljudima. Nisu mislili na svoje živote da bi spasili tuđe živote i stvarno su najbolji primjer vrednosti koje ljudi trebaju da imaju, kao što su oni to uradili, kao što su oni spašavali živote i ovakav jedan kolektiv koji je socijalno odgovoran i koji je stvarno primjer svima, ne samo u Pazaru, nego i u Srbiji i na Balkanu i šire. Na prijemu kod gradonačelnika Biševca putari angažovani na zimskom održavanju puteva, učesnici evakuacije ljudi i 70 zavejanih automobila ispričali su kako je tekla akcija, borba sa vjetrom i smetovima koja je trajala 13 sati. To se jednom dešavalo, mislim, u toliko godina. Ja sam inače rodom od Ozgova, ali takva situacija i to, svoj život smo, nismo razmišljali o njemu. Razmišljali smo samo kako da spasimo ljudi. I tu smo bili svi jedna cjelina, jedan kolektiv i jedna duša smo bili, jedno telo, jedna duša. To se ne može opisati. Od srca hvala svima koji su to večer bili tu, koji se desili na tom mestu i koji su pomogli. Zaista to je nešto neopisivo. Ja nemam reći, jednostavno srećan sam što sam to večer bio tamo. Kad smo došli do Lade Nive, on je zakukao, rekao mu, ovdje ima mrtvi u Ladu Nivu. Ovaj čovjek što je, nažalost, to je već bilo 4 metra namet. A pored toga nameta preko bio je Šabanović i kolege zavejani. Ako, da nismo mi probili to, eto, to je mašina moćna, jaka, probili smo to, spasili smo i glave njihove i naše. A on što je preživio, Šehović, to, mislim, to ne mogu da opišem. To je, mislim, čovjek koji nije 2-3 sata ulazio u mašinu, kad bi ušao u mašinu poslije 2-3, on je bio već ono, počeo da gubi, fato ga je san od hladnoće. Heroj regije i preduzeća Novi Pazar Put je mašinista Mirsad Šehović. O njegovom podvigu govori se u čitavoj zemlji. Heroj koji je u ledenoj noći sate provodio u spasavanju ljudi, rizikujući svoj život, spasio je na desetine drugih života. Ja sam ispred mašine išao. Zabilajde smo vozila, izvlačio sam vozila, brisao im primjer radi prozore da bi vidio da li ima neko unutra. Katastrofa, ne znam šta da kažem više, vjerujem da je bilo to nezapamćeno što se tiče tih stvari što se mene desilo. Eto, ono što se tiče, pomogao sam ljudima ako sam mogao, išao sam, znači nisam razmišljao što se tiče mene lično, o mom zdravlju, nego sam išao da pomognem što više ljudi, da ih izvučem iz toga vremena, da bi spasio i to. Nisam ni brojio, nego sam išao glavom bez obzira. Po jednog sam čupao, znači on je vozio ultu, ja sam kačio sa ovim sajlom i izvlačio sam. Za direktora preduzeća Novi Pazar Put Aleksandra Grbovića, zaposleni u preduzeću u koje je nedavno došao, su najvrijedniji ljudi sa kojima je radio u Srbiji. Novi Pazar Put u odnosu na druge firme
ima veću vrednost zahvaljujući zbog ljudi. Svi u Srbiji znaju da su putevi najčistiji od snega tamo gde održava Novi Pazar put. Svi znaju da su ovo ljudi koji su navikli na plus 40, na minus 40. I ja kao ja sam rukovodilac godinama i godinama ne sedim u fotelji, nego sam uvek sa ljudima. Tako da ni meni nije bilo ništa novo jer sam u tim varnim situacijama proveo otprilike nekih pola života. Drago mi je da smo uspeli to da uradimo, drago mi je da su ovi moji ljudi ispoštovani. Ja znam da će oni ovo vratiti još mnogo većim radom i trudom, jer to su ljudi kojima, kad učinite nešto sitno, oni, to je za njih ogromna stvar. Kancelarija za ljudska i manjinska prava Vlade Republike Srbije dodijelila je zaposlenima u preduzeću Novi Pazar put novo ustanovljeno priznanje u okviru kampanje Ljudi, budimo ljudi. Ja sam zaista posebno zadovoljna što se evo prva nagrada za heroje meseca dodeljuje zaposlenima Novi Pazar put preduzeća. Ono što je sasvim sigurno, to je da nesebičan trud, herojstvo, požrtvovanost ovih ljudi koji su rizikovali svoje živote da bi spašavali živote drugih u Mećavi koja se eto te noći dogodila, na najbolji način promoviše vrednosti za koje se i mi u društvu zalažemo, a to je međusobno razumevanje, poštovanje, pronalaženje načina da pomognemo jedni drugima, čak i u takvim okolnostima, i mislim da zaista ovi ljudi zaslužuju ovako priznanje. Meni je takođe drago što je lokalna samouprava prepoznala njihovo herojsko delo i njihov herojski čin. Podsjetimo, protekle nedjelje jak vjetar i snijeg koji je na području Sjeničko-Pešterske visorani za noć napadao preko jednog metra, potpuno je tada od svijeta odsekao taj dio Sandžaka. Da se uspostavljena saradnja između Novopazarske opšte bolnice i zdravstvenih centara u zemlji uspešno nastavlja, potvrda je i današnja poseta direktora kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović iz Beograda, profesora doktora Vladimira Đukića. Nakon obilaska pacijenata na hiruškom odeljenju, direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović najavio je da će izgradnjom novog hiruškog bloka Novi Pazar postati ozbiljan regionalni hirurški centar. U lekarskoj viziti na hiruškom odeljenju Novopazarske opšte bolnice bio je danas i direktor kliničko-bolničkog centra Dragiša Mišović iz Beograda, profesor dr. Vladimir Đukić. Pohvalivši napredak hirurgije u Novom Pazaru, profesor Đukić je rekao da će generacijama uspostavljena saradnja sa novopazarskim lekarima biti nastavljena i u buduće. Hirurgija je zaista značajno unapređena. Unapređena je u tehnološkom smislu, u kvalitetu i dijapazonu operativnih procedura. Obogaćena je u prihvatanju laparoskopske kolorektalne hirurgije kroz projekt Lab Serbia. Ali ono što je najvažnije, to je da su naši odlični kolegijalni odnosi takvi da garantuju da će novi operacioni blok objedinjene intenzivne nege, operacione sale, kompleksna, ne samo opšta hirurgija, već i ginekološka hirurgija, urologija, ortopedija, sve imati pod jednim krovom savršen servis u Pazaru, i upravo zbog toga mislim da naši dolazci ovde su i te kako imali smisla. Naše prijateljstvo je trajno i ja se nadam da ću s radošću biti u prilici da dolazim i dalje u Pazar. Direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović je rekao da će izgradnjom novog hiruškog bloka Novopazarska bolnica postati ozbiljan regionalni hiruški centar. Danas smo sa rukovodstvom bolnice i sa našim hirurzima obišli sve pacijente, napravili jednu vizitu i posebno nam je bitno da smo čuli pozitivno izlaganje profesora Đukića o hirurgiji u Novom Pazaru, o radu naših kolega i o gde smo imali priliku da predstavimo sadašnjost, ali i buduće planove u razvoju naše hirurgije, gde planiramo od izgradnje novog hiruškog bloka da napravimo jedan ozbiljan regionalni hiruški centar, naravno uz zanavljanje kadra, uz podmlađivanje kadra, i da imamo jednu zaista vrhunsku hirurgiju koju će naravno uvek podržavati naše kolege iz Beograda koji će ovde redovno dolaziti i raditi sa nama.
Zahvalivši na poseti i kontinuiranoj saradnji u ime opšte hirurgije, načelnik odeljenja dr. Ševčet Hajrović izrazio je nadu da će pacijenti u Novom Pazaru što skorije dobiti najbolju zdravstvenu uslugu. Mi smo ovdje značajno unapredili stvari, sve ide u dobrom pravcu i nadam se da će se izgradnjom novog OP bloka Novi Pazar dobiti ono što zaista nama fali, da na jednom mjestu imamo najbolju uslugu i što treba da bude praćeno adekvatnom kadrovskom strukturom, priljom mladih odličnih lekara, i tako da ćemo nastaviti ovim tempom i da će biti pružena najbolja zdravstvena usluga našim pacijentima. Višedecenijska saradnja sa kliničkim centrom, koja ima cilj unapređenja zdravstvene zaštite stanovništva, ozvaničena je i intenzivirana pre par godina potpisivanjem sporazuma o saradnji pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Saobraćaj ispod mosta kod Banjske petlje u Novom Pazaru narednih nedelju dana biće povremeno obustavljan. Saopšteno je danas iz preduzeća Novi Pazar Put. Kako dalje navode, u toku su radovi na rehabilitaciji mosta preko Banjske reke na državnom putu IB22 Raška Novi Pazar. U saopštenju se navodi i da će alternativni putni pravci za vrijeme obustave saobraćaja biti obezbeđeni prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji, prema industrijskoj zoni i deonici ka Novopazarskoj banji. A na učesnike u saobraćaju se apeluje da imaju razumevanje i da poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju u naznačenom vremenskom periodu. Inače, radovi na rehabilitaciji mosta preko Banjske reke izvode se po nalogu upravljača državnih puteva u Republici Srbiji, javnog preduzeća Putevi Srbije Beograd. Školski raspust na teritoriji cele Srbije zbog epidemiološke situacije sa sezonskim gripom produžen je do ponedeljka 24. februara. Kako je saopšteno iz Ministarstva prosvete, odluka je donijeta nakon konsultacija sa Institutom za javno zdravlje Batut i Ministarstvom zdravlja, koje je prethodno dalo preporuku da se produži zimski raspust kako bi se smanjilo širenje virusa gripe. Kao što znamo, u toku je školski raspust na području centralne Srbije, što je imalo značajan efekat na usporenje toka svih respiratornih infekcija na ovim područjima naše zemlje. Naime, u toku prošle nedelje svi okruzi na području centralne Srbije su prijavili pad učestalosti oboljenja slične gripu. Međutim, na području Vojvodine, gde nije bio u toku školski raspust, došlo je do značajnog porasta oboljevanja svih respiratornih infekcija, naročito kod dece školskog uzrasta. Imajući u vidu jasnu povezanost učestalosti respiratornih infekcija sa terminima školskih raspusta, smatrali smo da je stručno opravdano da se sprovede jedna zajednička mera na nivou čitave zemlje u cilju produženja školskog raspusta do kraja sledeće nedelje i da bi takva mera imala najveću efikasnost kada je u pitanju usporenje toka respiratornih infekcija na području naše zemlje u toku ove sezone. U toku prošle nedelje beležimo pad učestalosti oboljenja slične gripu na području centralne Srbije i na nivou svih okruga se beleži taj pad, tako da je ukupan broj obolih manji za nešto više od 2000 u odnosu na prethodnu nedelju. Međutim, taj broj je još uvek na visokom nivou i nadamo se da će upravo ova mera imati najveći uticaj za smanjenje učestalosti oboljevanja, praktično i do gašenja svih respiratornih infekcija sa početkom toplih dana koji nam slede. Drugo polugođe u centralnoj Srbiji trebalo je da počne 18. februara nakon proslave Dana državnosti, ali zbog virusa gripa odloženo je za 24. februar. Vreme za sport. Miljane, fudbal u fokusu večeras. Da, fudbal i bijetlon. Fudbaleri Novog Pazara pripremaju se u Ulcinju za nastavak takmičenja u Prvoj ligi Srbije. Plavi su u Crnoj Gori odigrali 4 test utakmice, a sutra ih očekuje poslednji pripremni duel sa ekipom Jezera iz Plava. Rezultat na kontrolnim mečevima nije u prvom planu, ali Novopazarci su na prethodna 4 susreta pokazali zavidnu efikasnost uz malo primljenih golova iz igre. Ostvarili su 3 pobjede nad Dečićem, Zlatiborom i Jedinstvom iz Bijelog Polja i poraz od Podgorice neposredno po dolasku Ulcinj.
Šef struke plavih Kenan Kolašinac posebno ističe dobre partije njegovih izabranika protiv lidera Crnogorske druge ligi iz Tuzija i rivala u prvoj ligi Srbije iz Čajetine. Mi se nalazimo već 10 dana na pripremnom Ulcinju i ostalo je još 2 dana do povratka u Novi Pazar. Pripreme teku po ustaljenom redosledu, radimo dobro, igrači podnose svake zahteve i napore koje sprovodimo kroz trenažni proces. Nemamo nekih problema ni sa vremenom, vreme nas prati, dobri tereni su na sportskom centru Čaušević. Protivnike s kojima smo odigrali utakmice su izuzetno kvalitetni bili. Očekuje nas još zadnja ta utakmica u četvrtak 13. sa ekipom Jezera iz Plava. Trenerima je najbitnije da u ovoj fazi priprema na okupu imaju zdrave igrače. Završna faza teče po ustaljenom redosledu. Mali problem su nam pravili povrede Hadžibulića, Trajkovića, Pejakovića. U posljednjoj utakmici Dilimeđac je povredio zglob. Tako da ja se nadam da ćemo to do kraja priprema sanirati i srediti, da će oni, ja verujem, do generalke sa Metalcom svi biti na raspolaganju. Radilo se dobro, disciplina na zavidnom nivou, igrači su pokazali da igrače koje smo doveli sigurno će biti povećanja. Novopazarci su od nekoliko potencijalnih destinacija za pripreme izabrali Ulcinj. Da li je to bila prava odluka? Imali smo stvarno dobre uslove ovdje na pripremama. Hotel, smeštaj, bili smo smešteni u hotelu u centru grada Prego Lux. Smeštaj izuzetan, ishrana odlična, ljudi su bili izuzetno predusretljivi, omogućili su nam sve uslove od prevoza do pranja opreme i ishrane, da stvarno nismo imali apsolutno nikakvih problema po tom pitanju. Treneri na sportskom centru Čaušević u izuzetno su dobrom stanju. Mi smo zadovoljni, koristili smo terene po 2 puta dnevno, tako da smo i sa te strane imali dobru i korektnu saradnju. Mlada reprezentativka Srbije u biatlonu Lamija Salihagić zauzela je 37. mesto u individualnoj trci devojčice starosti 12 i 13 godina na otvorenom kupu Moskovske oblasti u Himkiju. Sjeničanka je rođena 2008. godine, na stazi dugoj 4 km bila je najbolja od 4 predstavnice Srbije. Tim redosledom medalje su podelile takmičarke iz Rusije Sofija Bogoslovskaja, Varvara Ibatulina i Elizaveta Uljanova. Na otvorenom kupu Moskovske oblasti nastupilo je 105 biatlonki iz Letonije, Belorusije, Estonije, Francuske, Kazahstana, Srbije i Rusije. Nastavlja se period promenjivih i nestabilnih vremenskih prilika, kažu prognostičari. Nakon tmurnog vremena, dan pred nama sunčan. Takvo vrijeme zadržat će se kratko jer meteorolozi najavljaju kišu u noći četvrtak na petak, a potom i susnežicu i sneg. Nakon oblačnog, tmurnog i kišovitog perioda, u četvrtak u Novom Pazaru uglavnom sunčano i suho vrijeme. Maksimalna dnevna temperatura u Novom Pazaru oko 10 stepeni, uprkos jutarnjem mrazu i minusu. Tokom noći između četvrtka i petka, na oblačenje s kišom zahvatit će sjeverne i zapadne, a u petak prije podne proširit će se i na ostale predjele Srbije. U brdsko-planinskim predjelima, prema najavama meteorologa, padaće i snijeg. Iz elektrodistribucije Novi Pazar saopštili su da u četvrtak 13. februara struje u periodu od 8 do 16 časova neće biti u selu Boturovina. Od 12 do 16 časova bez struje će biti naselje Paralovo, od 10 do 12 domaćinstva oko opšte bolnice, a od 8 do 10 sati potrošači u ulicama Borisa Kidrića i Višegradskoj. Saopšteno je iz elektrodistribucije Novi Pazar. Vesti dana i na kraju dnevnika. Govoreći o predloženim kandidatima za izbor sudija i zamenika javnih tužilaca u Novom Pazaru, narodni poslanik SDP-a dr. Muamer Bačevac najavio podršku te ukazao na neophodnost povećanja procenta Bošnjaka u pravosuđu. Forum žena Sandžačke demokratske partije Novi Pazar jedan od najaktivnijih i najbrojnijih, kazala potpredsjednica SDPS-a Suzana Paunović, istakavši da od lidera stranke Rasima Ljajića imaju punu podršku.
Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović boravio u Novom Pazaru gdje je sa gradonačelnikom Bišavcem razgovarao o saradnji te o važnosti lokalnog akcionog plana zapošljavanja koji će biti upućen Skupštini grada na razmatranje već na narednoj sednici. Grad Novi Pazar zahvalnicama i novčano nagradio herojski podvig putara preduzeća Novi Pazar Put. Kancelarija za ljudska i manjinska prava uručila im priznanje za heroje mjeseca. Trener fudbalera Novog Pazara Kenan Kolašinac zadovoljan pripremama u Ulcinju. Sutra sunčano, ali ne zadugo, već u noći između četvrtka i petka kiša koja će preći u susnežicu i sneg. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik radio televizije Novi Pazar. Više informacija potražite na našem portalu i društvenim mrežama. Hvala što ste uz nas. Doviđenja.